Danas naša sveta pravoslavna crkva slavi svetog proroka Jeremiju, prepravnog mučenika Akakije Papučara i prepodobnog Pafnutija Borovskog. Sveti prorok Jeremija, rođen na 600 godina pre Hrista u selu Anatotu, nedaleko od Jerusalima, počeo prorokovati u 15. svojoj godini u vreme cara Josije. Prorokovo pokajanje caru je velikašima i lažnim prorocima i sveštenicima. I u vreme toga cara Josije jedva spase život svoj od ubistvene ruke ogorčenih velikaša. Caru Joakimu proreče da će njegov pogreb biti kao pogreb magarca, to jest izbacit će se mrtav van Jerusalima i telo će mu se dugo povlačiti po zemlji bez pogreba. Zbog toga bi Jeremija bačen u tamnicu. Ne mogavši pisati u tamnici, Jeremija prizvao varuha koji stade kod prozorčića tamnice i on mu diktiraše. Kada caru bi pročitano ovo proročanstvo, gnevan car dohvati hartiju i baci u oganj. Promisao Boži spase Jeremiju iz tamnice, a na Joakimu se ispuni reč proročka. Caru Jehoniji proreče da će biti odveden u Vavilon sa celom porodicom svojom i da će tamo umreti, što se sve uskoro izbi. Pod carem Sedekijom metnu Jeremija jaram na svoj rat i hođaše kroz Jerusalim, proričući pad Jerusalima i ropstvo u jarmu Vavilonjana. Pisao je roblju jevrajskom u Vavilon da se ne nadaju povratku u Jerusalim, jer će ostati u Vavilonu 70 godina, što se i dogodi. U dolini Totef pod Jerusalimom, gdje su Jevreji prinosili idolima decu na žrtvu, Jeremija uze zdrav lonac u ruke i razbi ga pred narodom, proričući skoro sokrušenje carstva judejskoga. Uskoro Vavilonci zauzmu Jerusalim, cara Sedeki ubiju, grad opljačkaju razore, a ogroman broj Jevreja poseku u dolini Totef, na mestu gde su deca klana na žrtvu idolima i gde je prorok razbio ovaj lonac. Jeremija sa levitima uzme kivot iz hrama i odnese ga na brdo Navat, gde je Mojsej umro i tu ga sakrije u jednu pešteru. Oganj pak iz hrama skrije u jedan dubok bunar. Primoran bude od nekih Jevreja da ide s njim u Misir, gde proživi 4 godine i tada bude od svojih sunarodnika kamenjem ubijen. Misircima prorekao sokrušenje njihovih idola i dolazak u Misir djeve sa mladencem. Postoji predanje da i sam car Aleksandar Veliki posjetio grob proroka Jeremije. Po naredbi cara Aleksandra, telo Jeremijino preneto i sahranjeno u Aleksandriji. Prepodobni mučenik Akakije Papučar iz sela Neohora kod Soluna. Bije mnogo od svog majstora u Serezu, on se poturči. Potom kao pokajnik i monak živi u Hilandaru. Njegova siromašna, no hristoljubiva majka posavetuje mu: kao što si se dobrovoljno odrekao Gospoda, tako sad moraš dobrovoljno i hrabro primiti mučeništvo za slatkoga Isusa. Sin posluša majku i s blagoslovom svetogorskih otaca ode u Carigrad, gde bude posečen od Turaka 1. maja 1816. godine. Glava mu se čuva u manastiru Pantelemonu. Prepodobni Pafnut je Borovski, sin tatarskog velikaša koji docnije primi veru hrišćansku. U svojoj 20. godini zamonaši se Pafnutije i proživi u manastiru do svoje 94. godine, kada se upokoji u Gospodu. Bio je destvenik i podvižnik, zbog čega je veliki čudotvorac i prozorljivac. Skončao 1478. godine. Jeremija, devstvenik i prorok, Božju volju on ljudima javlja kad u grehu ljudi ugniliše i zakone Božje pogaziše. Viče prorok i plače i preti, reči su mu kao plamen živi, grešne pali, pravednima svetli.
Suze su mu kao suze majke nad porodom svojim umirućim. Kazna jedna, prorok je proviđa, kazna jedna sto put zaslužena. Milost Božja u pravdu se menja. Viče prorok i plače i preti, narod grešni zove pokajanju. Narod sluša što glavari kažu, a glavari proroku se smeju i reči mu za laž proglašuju. No prorok se ne da zamoriti, svoje reči mukama pečati, zlobni ljudi proroka ubiše, te ga glasnim naveku činiše. Reč proroka svaka ispuni se, carstvo pade, prorok proslavi se. Rasuđivanje. Prepodobni Pafnut je Borovski govorio svojim učenicima da se čovjekova duša i dela njegova skrivena mogu poznati po pogledu očiju. Učenicima je to izgledalo nevjerovatno, sve dok ovaj Božji čovjek nije to potvrdio u stvari i to u više mahova. Prozirući u tuđe sudbe, Pafnut je prozreo i u svoju. Na nedjelju dana, budući još zdrav, on je prorekao da će u idući četvrtak razlučiti se od ovoga sveta. A kada je ovaj četvrtak osvanuo, on je radosno zviknuo. Evo dana gospodnjega, veselite se ljudi, evo dođe dan očekivani. Eto tako da očekuje smrt čovjek koji je celoga veka mislio o rastanku sa ovim svetom i o susretu s Bogom. Sozrcanje. Da sozrcamo vaznesenje Gospoda Isusa i to. Kako se dva angela javljaju učenicima dok ovi još gledaju za vaznesenim Gospodom, kako angeli objavljuju da će Gospod doći onako kao što ga učenici videše da odlazi na nebo. Beseda o sili reči Gospodnje. Nije li reč moja kao oganj, govori Gospod, i kao malj koji razbija kamen? Jeremija 23:29. Jeste, Gospode, reči tvoja zaista kao oganj koji zagreva pravednika, a žeže nepravednika. I reči tvoja zaista kao malj koji mekša kamenitu tvrdinu srca pokajnika, a razbiju prašinu srca nepokajnih grešnika. Ne goraše li naše srce u nama kad nam govoraše? Luka 24:32. Pitahu se apostoli posle razgovora sa vaskrsnim Gospodom. Kada je srce u čoveku pravo, ono gori od reči Gospodnje i topi se od miline i širi se od ljubavi. A kad je srce u čoveku nepravo i od greha okamenjeno, onda se ono od reči Gospodnje peče i još više otvrdnjava. I otvrdnu srce faraonovo, 2. Mojsijeva 7:13. Zalu se grešnici utvrđuju, utvrđave svoje od kamena, utvrđave svoje od železa, utvrđave svoje od srebra i zlata i odbacuju oklop pravde Božje. Kao silan i neodoljiv malj, kakva je reč Gospodnja, kad on izrekne osudu tih kamenih utvrđenja u kojoj se grešnici utvrđuju. Zalud nevernik utvrđuje dom svoj tvrdim kamenom i državnik državu okamenjenom mudrošću zemaljskom, ne uzdajući se u Boga živoga. Reč Gospodnja pada kao malj na sve što je sazidano mimo Boga ili protiv Boga, kao silan i neodoljiv malj. O, braćo, ne uzdajmo se u tvorevine svoje od kamenja, ni od mermernog, ni od zlatnog, niti od srebrnog kamenja, niti od bezbožnog kamenja sopstvenih misli svojih. Sve to slabije pred silom Božjom, negoli prah pred silom vetra. O Gospode svestilni, pomozi nam da primimo reč Tvoju i da na njoj zidamo sav život svoj i u ovom i u onom svetu. Tebi slava i hvala vavek. Amin.